Opstanak ili pad vlade Brčkog distrikta ovisi o interesu i voli jednog zastupnika. Abdullah Hiljazović ima takvu moć. Stranački dres mijenjao je po potrebi. U martu se četvorci priklonio kako bi SDA sa vlasti uklonio. Sada dres promijenio i četvorku bi ponovo za SDA zamijenio. No mala prepreka mu je HDZ koji bi mogao napraviti presedan. U Brčkom prvi put pokrenuti svojevrsni vitalni nacionalni interes i to za spas Bošnjaka Zijeda Nišića, predsjednika vlade. Šta će prevagnuti? HDZ-ova zaštita Bošnjaka ili Abdullahova moć u ruci? Omer Hasanović. Prvi pokušaj smjene aktualnog gradonačelnika Brčkog distrikta Zijeda Nišića i Brčanske vlade je propao. Inicijativa SDA i dva zastupnika stranke za Bosnu i Hercegovinu za njegovu smjenu je odbijena u Brčanskoj skupštini. Od 29 poslanika za inicijativu je glasalo 8, suzdržanih 16, protiv 5, prema tome inicijativa nije dobila potrebnu podršku. Tako je pokušaj kandidiranja skupštinskog zastupnika Abdullaha Hiljazovića na poziciju gradonačelnika doživio fijasko. I sada sam dobio podršku od 7 Bošnjaka i jednog zastupnika Turske nacionalne manjine. Ta inicijativa nije prošla. Ja više neću biti kandidat. Hiljazović je prije 5 mjeseci bio najveći zagovornik smjene bivšeg SDA-ovog gradonačelnika Eseda Kadrića i imenovanja Zijeda Nišića na poziciju gradonačelnika. Prethodno je napustio NIP i ušao u stranku za Bosnu i Hercegovinu, gdje je lobirao da Nišić postane novi gradonačelnik. Sa stranačkim kolegom i skupštinskim zastupnikom Bahrijom Ribićem, nakon 5 mjeseci vlasti, pokušava zajedno sa 5 zastupnika iz SDA smijeniti Nišića. Ribić je u skupštinske klupe ušao umjesto Nišića, koji nije mogao istovremeno obavljati zakonodavnu izvršnu funkciju. Hiljazović priznaje da je u slučaju lobiranja da Nišić bude gradonačelnik pogriješio. Ribić optužuje koalicione partnere stranke za Bosnu i Hercegovinu. Pa istina da ja jesam najviše zagovarao njegovo imenovanje, i međutim nije se pokazalo ispravnim. Uvidio sam da se on rekreativno bavio politikom. U više navrata smo skretali pažnju da i koalicioni partneri nisu na jednoj poštenoj razini kada je u pitanju bošnjačka ekipa. Svi su mnogo više radili unutar koalicije osim nas. Stranka za Bosnu i Hercegovinu u Brčkom, koju predvodi Zijad Nišić, isključila iz članstva Hiljazovića i Ribića zbog inicijative za smjenu aktualnog gradonačelnika. Ta smjena je obznanjena, ali postoji kod nas i tijelo koje je pri predsjedništvu stranke, koje će odlučiti da li da to slučaj bude definitivno. Sud časti nije se odredio u našem slučaju. Bilo je dosta iznašanih neistina da smo, mi nismo koordinisali. Imali smo ideju da on ostane, a da budemo ponovo sa SDA. On je to odbio. Tad smo mi potpisali inicijativu. Nakon toga prvi korak koji on preduzeo je isključenje iz stranke za Bosnu i Hercegovinu dva zastupnika. Brčanska SDA, koju predvodi bivši gradonačelnik, na taj način želi se osvetiti Nišiću zbog smjene Eseda Kadrića, koji više ne može biti gradonačelnik, ali želi biti ministar. Gospodin Nišić nije dostojan obnašanja te funkcije, obzirom dakle, da je veoma servilan prema ljudima iz svog okruženja, dominantno prema svom zamjeniku iz HDZ-a, kome odgovara ovakva pozicija. A brčanski HDZ, kojeg predvodi dogradonačelnik Anto Domić, spasio je Nišića od moguće smjene. HDZ je bio suzdržan. Domić je optužio Hiljazovića i Ribića da su neutroni. Meni je gospodin Hiljazović i gospodin Ribić dva neutrona u toj nuklearnoj fisiji koji razaraju političke stranke ovdje u Brčkom distriktu i dovode politički sustav u jednu fazu nestabilnosti. Kada sam ja da smo mi dva neutrona koji idu iz stranke u stranku i da stvaramo neku atomsku reakciju i da rušimo sistem. Pa meni je drago što rušim sistem. Srpske stranke koje predvodi SNSD također su bila suzdržane. Za razliku od HDZ-a ne skrivaju svoje nezadovoljstvo Nišićevom vladavinom. Nismo ni uvjereni da treba glasati protiv ove inicijative. Ovo iz razloga što je ipak evidentno da se pojedini procesi odvijaju sporo.
Kada je prije 5 mjeseci smijenjen Kadrić, bivši SDA-ovi koalicioni partneri HDZ i SNSD su podržali njegovu smjenu zbog principa takozvanog legitimnog predstavljanja, jer su stranke Osmorke imale 7 bošnjačkih zastupnika, 2 više u odnosu na SDA. Sada je situacija obrnuta, ali taj princip za HDZ i SNSD više ne važi. Ostajemo privrženi većinskom predstavljanju naroda, ali samo u onoj prvoj fazi kada se gradonačelnik bira. Ne želimo poticati nikakve okolnosti koje će učiniti nestabilnu poziciju gradonačelnika, a onda samim tim nestabilnu poziciju i čitave vlade. Ako uzmemo u obzir ovaj princip legitimnog predstavljanja, također iza nje stoji je li većina Bošnjaka. Pa ipak, mi smo mišljenja da u ovom trenutku nisu se stekli uslovi za njeno prihvatanje. HDZ praktično ucjenjuje svojim afirmativnim glasom u Skupštini, želeći zadržati gospodina Nišića na poziciji gradonačelnika, dakle ne Hrvata, već Bošnjaka, i na njega ulaže veto, odnosno afirmativni glas, što indicira da HDZ ima neki poseban interes kada je u pitanju Nišić. Opozicija optužuje Nišića da je on samo formalno gradonačelnik, a da su svi konci u rukama do gradonačelnika Domića. A ko je gradonačelnik? Gradonačelnik je Domić, to je svima jasno. Ko je onda gradonačelnik, Nišić ili Domić? Domić je gradonačelnik, dakle suštinski, a formalno pravno je Nišić. Možda tako izgleda da je to neka percepcija da sam ja u sjeni gospodina Domića, međutim ja sam taj koji evo figurira kao prvi čovjek grada i apsolutno mislim da je ta pomoć gospodina Domića vrlo bitna. Nišićevu bliskost sa HDZ-om opozicija dovodi u vezu i sa njegovim ljekarskim radom u određenom periodu u HVO tokom srbijanske agresije na Bosnu i Hercegovinu. On je bio u HVO, ali to nije za nas ništa sporno. Samo je sporno otkuda tolika, dakle, pretjerana ljubav, dakle, HDZ-a prema Nišiću, Bošnjaku, da ga zadrži na toj poziciji. Ja apsolutno nisam lobirao, niti očekivao da ću imati tu podršku. U toku proteklog rata ja sam bio godinu i pol kao ljekar u HVO i to kao posuđeni ljekar po naredbi matične 108. motorizovane brigade Brčko. SDA i zastupnici Ljazović i Ribić ponovo najavljuju novu inicijativu za smjenu Nišića. Mi ćemo svakako pokrenuti inicijativu, HDZ će imati priliku da iskoristi ovaj pravo afirmativnog glasa i da spriječi Bošnjacima da smijene uslovno Bošnjaka. Nećemo mi koristiti pravom veta, ali ćemo biti suzdržani u takvom odnosu. Izbacivanje SDA u Brčkom iz vlasti se dogodilo nakon što je ta stranka na državnom i federalnom nivou završila u opoziciji. Zbog koaliranja na ostalim nivoima HDZ-a i SNSD-a sa SDP-om i NIP-om, koji podržavaju Nišića, SDA će najvjerovatnije do narednih lokalnih izbora ostati u opoziciji u Brčkom. Predsjednik HDZ-a Dragan Čović je odbio da komentariše ponašanje HDZ-a u Brčkom. Kadrić tvrdi da je na HDZ-ov čvrst stav navodno uticao NIP, koji je dio brčanske vlasti. Možete prokomentarisati sa tu situaciju u Brčkom? Dakle, ima li još neko neko pitanje? Hvala vam, sad vama, hvala lijepo, lako noć, prijatno vam. A da ostane ovako kako jeste, i to sigurno je najaktivniji Konaković preko Čovića. To je radio prvi put. Tada je molio i Dodika da se ide u moju smjenu. Opozicija optužuje Nišića i brčansku vladu za loš i neefikasan rad. Vlast odbacuje optužbe smatrajući da za takvu ocjenu nije prošlo dovoljno vremena. Povećali su iznos sredstava i za uslovno grantove koje gradonačelnik može dodjeljivati, ne znam, dakle, za ugovorce te neke, nazivali su im nekim robovlasničkim sistemom svoje vremena. Zaustavili su sve važne projekte. Mi smo radili sve stvari isto kao SDA. Rade se veliki projekti, to je u stvari nastavak prethodno započetih projekata. Ti 5 mjeseci ima dosta stvari koje su pokrenute, ja vjerujem da će one biti nastavljene, da će biti još više vidljive u narednom periodu. Zbog političkih turbulencija i nestabilnosti najviše trpe građani koji godinama sve teže žive. Bitno je samo doći do stolice, nema programa, Brčko nema prostornog plana. Šta drugo da govorim o strategiji? Tih 10 godina je 10 godina stagnacije ili kretanje unazad. Debelo je korupcija ušla,
stranački interesi su iza svega. Nepotizam vrvi na svakom koraku. Ništa se tu nije promijenilo. Jedino je jedan izašao iz fotelja, drugi je ušao u fotel. Ali se ništa ne mijenja na planu onoga što je suština Brčkog distrikta. A to je da bude model, da bude građanski. A šta je to zbližilo nekada ljute protivnike Iljazovića i Kadrića, koji su se, kada je Kadrić bio gradonačelnik, oštro sukobljavali? Saljačić su jedan iz malo. Pauza. Ojma. Glipteru jedan. Danas jedan o drugom govore biranim riječima. On poznaje proces. To nisam vidio ni kod Nišća, nisam vidio ni kod Atića, ni kod drugih. On je priznao dakle, da je htio da stvari se mijenjaju na bolje. Vidio je da sa Nišićem krenulo sve mnogo gori. Političke turbulencije veoma su opasne za Brčko distrikt, koji je na meti secesionističke politike iz RS-a, koja prema ovom dijelu Bosni i Hercegovine ima teritorijalne pretenzije. Zbog toga je za stabilnost i sigurnost Brčko distrikta prioritetno potrebno jedinstvo probosanskih stranaka i veći angažman međunarodne zajednice. Vide da je Brčko ponovo u fokusu svi ovi nestabilni kretanja u Bosni i Hercegovini, da Brčko može ponovo biti predmet podkusirivanja. I mora se i ovdje i na nivou države, kod probosanskih stranaka i pozicije i opozicije, ima crta do koje se može ići. Dok je Brčko imalo supervizora svakodnevno, do ovakvih stvari nije dolazilo. I ja mislim da ponovni povratak predstavlja i kraj ambicija Dodiku i eventualno Čoviću u podjeli Brčkog po nacionalnoj osnovi, što ne vodi ničemu, vodi praktično raspad u Bosni i Hercegovini. Politički haos na lokalnom nivou i secesionističke težnje iz RS-a najveća su prijetnja stabilnosti i prosperiteta Brčkog distrikta, koji je sve dalje od toga da jednog dana postane model političkog i ekonomskog razvoja za cijelu Bosnu i Hercegovinu.